ja ću lično biti suzdržan iz jednog prostog razloga, zato što je relokacija sredstava išla iz privrede u javni prijevoz. Sa druge strane, mi danas imamo ogroman problem i svi segmenti su problemi u gradu Banja Luci. I onda moramo na neki pravičan način da dođemo do rezultata da smanjimo ovu problematiku koja nam se dešava poslije ovoga virusa, a koja je bila i prije. Ali suštinski mi moramo da razvijamo privredu da bi privreda dala nove elemente, odnosno nove prihode koji će ulijevati realne novce u budžet grada. Dakle, suština svega ovoga jeste da mi moramo da zaposlimo ljude u realnom sektoru i da na taj način stvaramo realni prihod u gradu Banja Luci i samo na taj način možemo da izađemo iz ove problematike. A sa druge strane, 2000 ljudi od pojave koronavirusa se nalazi na birovu. Šta ćemo sa tim ljudima? Kako će oni da žive? Kako da vrše svoju egzistenciju? Kako svoju djecu da šalju u školu? Na koji način će oni da prežive? Znači, fokus svih fokusa mora da bude privreda. Ne samo što se tiče lokalnih zajednica, iako nema direktnu ingerenciju. To mora da bude i opština, gradova, a republičkog nivoa koja ima upravo tu ingerenciju. I to treba da bude naša budućnost u kojoj ćemo stvoriti stvari u kome ćemo zaposliti ljude, da zarađuju novac, s tim da vraćaju budžet, a s druge strane da ne stvaramo nove socijalne slučajeve i odmah teret, to je na budžetu.